U Krupnju, jednoj od opština koja je bila pogođena poplavama i naknadnim klizištima, lokalna samouprava i predškolska ustanova ubrzano rade na povećanju kapaciteta kako bi kroz uključivanje dece u kvalitetne predškolske programe dodatno podržali porodice da što pre i kvalitetnije uspostave normalan životni ritam. U okviru projekta Vrtići bez granica 2, kvalitetno inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje u Srbiji, koji realizuju UNICEF i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, u saradnji sa Centrom za interaktivnu pedagogiju i Institutom za pedagogiju i andragogiju, u selima Zavlaka i Krasava biće adaptirane prostorije u osnovnim školama za rad sa decom od 3 do 5,5 godina. Pored toga biće podržane i roditeljske inicijative, organizovane obuke za lokalnu samoupravu i predškolsku ustanovu za planiranje mreže predškolske ustanove i razvijanje i primjenu programa koji odgovaraju na potrebe lokalnih zajednica. Olakšava im se to što u mestu u kome žive imaju priliku da se uključe u vaspitno-obrazovne programe, a s obzirom da prevoz ne postoji, ovo će biti najlakši način i najbliži način da dođu do toga. U Srbiji samo 50% dece ide u predškolske ustanove, što je daleko od proseka u Evropskoj uniji. 50% dece koje vidite maskira realnost. To je 50% u proseku, ali 82% dece koje idu u vrtić su iz bogatijih porodica, dok jedva 20% dece iz siromašnih porodica u Srbiji idu u vrtić. Dakle, prosek maskira realnost. Mi se nadamo da će ovakvi modeli učiniti da to bude vidljivije. Prilikom posete UNICEF-a Krupnju, Michel Saint-Loy je predškolskoj deci isporučio rančeve i radne listove za predškolsko obrazovanje. Poklon za decu, ali i olakšanje za roditelje, čiji je budžet opterećen popravkama posle poplava. Znači mnogo, posebno posle poplave koja je zadesila Krupanj, ovo je stvarno velika stvar i za roditelje i za decu. UNICEF će nastaviti da pomaže da sva deca ostvare pravo na predškolsko obrazovanje, a inkluzija dece iz društveno osjetljivih grupa jedan je od prioriteta i UNICEF-a i Vlade Republike Srbije.